Tokom konferencije za medije ispred Narodnog pozorišta u Sarajevu, zastupnica SDA u Skupštini kantona Sarajevo Jasmina Bišćević-Tokić komentarisala je objavu kantonalnog ministra privrede Adnana Delića na Facebook stranici ovog ministarstva u kojoj je izrazio svoje protivljenje održavanju ovogodišnje povorke ponosa u Sarajevu. Delićevu objavu nazvala je licemjernom zbog toga što je prema njenim riječima ministar dao odobrenje za održavanje festivala Kvirhana ranije u junu. Ako je istina da je data saglasnost za ovaj festival Kvirhana, onda imamo na sceni licemjerstvo. Treba podsjetiti da organizacija Sarajevski otvoreni centar od 2013. godine u Sarajevu organizuje i međunarodni festival LGBTIQ filma Merlinka. Ovaj festival prvi put organizovan je krajem 2009. godine u Beogradu s idejom da promoviše filmove koji se bave gej, lezbijskom i trans tematikom. Festival Kvirhana, kako ističu organizatori, svojevrstan je nastavak festivala Merlinka. U periodu u kom je održavan festival Merlinka, funkciju premijera obnašali su kadrovi SDA Muhamed Kozadra, Elmedin Konaković i Adem Zolj, dok je 2019. godine na čelu vlade bio aktuelni premijer Edin Forto, u vrijeme kada je vlast činila takozvana šestorka, te Mario Nenadić u 2020. godini kada je u skupštinskoj većini bila i SDA. Događaji poput festivala Kvirhana održavani su dakle i godinama unazad, i to u vrijeme kada je na vlasti u kantonu bila i SDA, pa je istinomjer tvrdnje zastupnice Jasmine Bišćević-Tokić ocijenio kao nedosljedne. Tokom iste konferencije za medije, šef kluba zastupnika SDA u kantonalnoj skupštini Mahir Dević ustvrdio je da zbog obustave saobraćaja nije bilo moguće obavljati obrede pokopa i dženaza u Sarajevu. Znate li da je taj dan pokopna društva nisu bila u stanju da mrtve iz mrtvašnica prevoze i da se obave obredi pokopa i dženaza u kantonu Sarajevu? Ipak, istinomjer je od pokopnih društava Pokop, Bakije i Jedileri dobio informaciju da su se obredi obavljali prema planu uz povremeno otežan prevoz, ali bez odgoda i pomjeranja termina. Stoga je istinomjer tvrdnju Mahira Devića ocijenio kao neistinitu.